okviru ove zelene agende i zelenih projekata moram reći da je Bosna i Hercegovina jedna od najuspješnijih zemalja u okviru naše inicijative zeleni. Da bi bio usvojen budžet, mora da bude usvojen globalni fiskalni okvir Bosne i Hercegovine. Globalni fiskalni okvir Bosne i Hercegovine treba da odobri Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine. Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine čine premijeri i ministri financija kantona, predsjedavajući savjeta ministara i ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine. Se nadam da će ovaj proces formiranja Fiskalnog savjeta biti brzo završen, da će biti postignut dogovor oko globalnog fiskalnog okvira, onda taj dio, kako bi rekao, manje više tehnički dio posla ostaje na Ministarstvu financija i trezora. Naravno, Ministarstvo financija i trezora u cijelu godinu radila na projekcijama i izradama budžeta. Ono što nedostaje Ministarstvu financija i trezora jeste globalni fiskalni okvir, odnosno koliko je to sredstava, ključno pitanje koliko sredstava dobijamo sa jedinstvenog računa uprave za indirektno oporezivanje. Poslije toga je sve lako i sve će biti završeno brzo. U tim razgovorima oko formiranja savjeta ministara mi smo zadali sebi neke rokove, obavezali smo se, to nije ni napisano u sporazumu, ali ja se nadam da ove sad blokade koje sad počinju da se priča o blokadama u Federaciji Bosne i Hercegovine neće se sad preslikati na savjet ministara i da neće doći do tih blokada. Ukoliko toga ne bude, ja mislim da najkasnije do kraja prvog kvartala je krajnji rok kada bi parlament trebao da usvoji budžet za 2023. godinu. Ali osnovni uslov je da se razgovara, da nema blokada. Ako se nastavi sa blokadama, a sve liči da će do njih doći, onda sve, posle toga će sve biti uputno. Projekcije su vrlo jasne, one su izrađene u prethodnom periodu. To vam je oko 1.200.000.000, 1.300.000.000, zavisno od okvira, bit će granica budžeta za finansiranje i naravno otprilike toliki iznos ima i servis spoljnjeg duga koji se obavlja za sve nas u Bosni i Hercegovini.